predsjedavajući, već ministar Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić posjetio je i Bošnjačko nacionalno vijeće u Novom Pazaru. Tom posjetom radna sednica vijeća prerasla je u svečanu. Na sednici je bilo reči o različitim modelima saradnje u narednom periodu. U čast visoke delegacije Bosne i Hercegovine održana je svečana sednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Predsjedavajući vijeća ministara te zemlje, Denis Zvizdić, upoznao je vijećnike u Novom Pazaru o postignutim rezultatima i budućim planovima na putu evrointegracija, istakavši važnost saradnje zemalja regiona. Konstatovali smo da se Bosna i Hercegovina i Srbija nalaze na putu evropskih integracija, da je to izvanredna podloga za jačanje naše saradnje, saradnje između dvije države na bazi respekta međusobnog razumijevanja i uvažavanja, naravno, potpunog suvereniteta jedne i druge države. Za Bošnjačko nacionalno vijeće, kako je ocenio predsjednik Sulejman Ugljanin, današnja posjeta predstavlja značajan i svečan trenutak. Mi smo također upoznali gospodina Zvizdića i njegove saradnike o tome ko su ovdje Bošnjaci, čime se bave Bošnjaci, šta su ciljevi Bošnjaka u odnosu i kakve sve aktivnosti Bošnjaci čine preko vijeća i preko svojih legitimnih predstavnika na evropskom putu Srbije. Na ovom sastanku konstatovana je potreba sadržajnije i intenzivnije saradnje između Srbije i Bosne i Hercegovine u narednom periodu.